Ukršteni meandri Visočice u kanjonu Vladikine Ploče oivičeni su stenama starim hiljadama godina. U njima su brojni speleološki lokaliteti. U najpoznatiju pećinu ovog dela stare planine, Vladikine Ploče, ekipa regionalne televizije Pirot ušla je sa grupom speleologa. Do impozantnog pećinskog otvora visine 28 metara vodi strma planinska staza. Neophodan je oprez, a za ulazak u pećinu... Obavezno šlem i lampa, to je minimum. Dugi rukavi, mislim, kad pećina je kratka, ali... Treba napomenuti da ljudi koji žele da posete pećinu, da vode računa, sama staza je, videli ste kakva je, teško pristupačna strma. Temperatura vazduha u pećini je između 10 i 12 stepeni. Speleolozi u deo pećine koji je pristupačan samo stručnjacima ulaze pod punom speleološkom opremom. Takozvani stari deo pećine dužine je 660 metara. U njemu su različite forme pećinskog nakita i stena koja, kada se posmatra sa strane, podseća na lik vladike. Međutim, iza mene nalazi se jedna stenska masa, jedna prečaga, preko koje su speleolozi prvi put u maju mesecu 2018. godine prešli i otkrili zapravo da se glavni kanal dalje nastavlja. Glavni pećinski kanal do sada je istražen u dužini od oko 2,5 km. Izvesno je, kažu stručnjaci, da seže još dublje u planinu. Ekskluzivne snimke i fotografije iz starog dela pećine, ali i iz novootkrivenih dvorana, vidjet ćete u serijalu Vrednosti i retkosti stare planine krajem godine. Projekat sufinansira Ministarstvo kulture i informisanja. Kako bi put do pećine bio pristupačniji, Park prirode Stara planina planira postavljanje mosta u kanjonu Visočice.